8 osnovnih i 6 srednjih škola učestvovalo je danas na opštinskom takmičenju u stonom tenisu u ekipnoj i pojedinačnoj konkurenciji. Domaćini su ovaj put bili škole Tanasko Rajić i gimnazija, a pobednici se plasiraju na okružno prvenstvo koje se održava u Čačku 23. oktobra. Učesnici su uživali u igri i druženju, a među osnovcima istakli su se učenici osnovne škole Vuk Karadžić i Tanasko Rajić. Ko je najzaslužniji i ko je bio najteži protivnik? Pa svi smo pomalo pomagali svima i onda protivnici su bili Fili Filipović. Zašto stoni tenis? Pa nekako taj sport baš odavno igram i zavolila sam ga baš brzo i bavim se nekako time. Družili smo se, igrali zajedno, trenirali i tako. Ti učestvuješ često na školskim takmičenjima? Da, svake godine. Organizator trećeg po redu sportskog takmičenja u stonom tenisu za osnovne i srednje škole je i ovaj put Savez za školski sport grada Čačka. Koordinator Moravičkog okruga za školski sport Branislav Damjanovski zadovoljan je ovogodišnjim odzivom. Današnji dan odlikuje se masovnošću u ovom sportu, što raduje sve nas iz razloga što sve više deca želi da se bavi sportom, fizičkim vežbanjem i da propagira zdrav način života i da postignu dobre i vrhunske rezultate kako za sebe, tako za ekipe. Čitav program školskog takmičenja obuhvata 12 sportova. Čačak će, pored okružnog takmičenja u stonom tenisu, koje će se održati 23. oktobra, biti domaćin za sve nivoe takmičenja u malom fudbalu.